Tako je, momci, nemojte puno da nas uvarenje, koji je jedan bitka, je kao za malo povuske. A može i malo, da u prvo dobro borbu, sigurno vidjeli ste sami, da je ovo dobro borba će biti sigurno. Krenulo je odmah vatreno. Kijemo posle, šta ćemo? Redosti. Rogeša Elvisa Hajdarevića i Garči Hande Hođića. Je li Jelen od Jurozovića, Jelenko? Redosljed sljedeći borbi koje slijede su, rekao sam, Robert Hajdarevića, Garči Hande Hođića, a poslije Bik Sepica od Termina Planinčića i Mjedenja od Petar Blaževića. Oh,
Šta kaže glavni sudija? Gotovo? Kome pišemo pobjedu?